Hoće li Sanja Marinković ostati na televiziji Pink i da li je zaista njena emisija Magazin In ukinuta? Saznajte odgovor uz moje vesti. Mnogi se pitaju hoće li Sanja Marinković ostati na televiziji Pink i da li je zaista njena emisija Magazin In ukinuta kao što se spekuliše posljednjih dana. Odgovor je za sada negativan. Iz ružičaste televizije oštro su demantovali ovakve natpise, ali i otkrili da se druga emisija Marinkovićeve, Bračni sudija, neće emitovati neko vreme. Sanja Marinković ostaje zaštitno lice TV Pink jer iza sebe ima izvanredne rezultate. Emisija Magazin In ostaje u redovnom terminu koji godinama drži najgledanijim. Emisija Bračni sudija završava svoj ciklus jer je istekao ugovor za tu emisiju sa produkcijskom kućom Emotion, koja je proizvođač emisije. Da li će se emisija nastaviti tokom naredne sezone, rukovodstvo TV Pink će naknadno odlučiti. Posljednja epizoda ove sezone biće emitovana u sredu 4. februara, navodi se u saopštenju televizije Pink.